Koronavirus je potvrđen kod još 158 lica u Zlatiborskom okrugu, od kojih je u Užicu 110, Priboju 12, Požegi 11, Arilju 8, Čajetini 6, Bajinoj Bašti 5, Novoj Varoši 4, Kosjeriću i Prijepolju po jedan novozaraženi. Saopšteno je iz Zavoda za javno zdravlje Užice. Najviše novozaraženih od početka decembra je u Užicu 1239, a najmanje u Sjenici 44. U Zlatiborskom okrugu hospitalizovano je 642 pacijenta, od kojih su 23 na respiratorima. U opštoj bolnici Užice leče se 292 pacijenta, COVID bolnici u Krčagovu 121, Bajinoj Bašti 18, Priboju 106, Prijepolju 10, izdvojenom odeljenju opšte bolnice u Požegi 70 i Novoj Varoši 25. Zahvaljujući Vladi Republike Srbije i Ministarstvu zaštite životne sredine, grad Užice će rešiti problem klizišta i nedostajućeg prostora na deponiji Duboko za budući period, poručila je gradonačelnica Užica Jelena Raković-Radivojević prilikom potpisivanja ugovora sa Ministarkom zaštite životne sredine Irenom Vujović. Ovim ugovorom gradu je dodeljeno 96 miliona dinara za proširenje i stabilizaciju tela deponije Duboko, a radovi su planirani za narednu godinu. Budžet opštine Priboju u narednoj godini iznosit će 1,3 milijarde dinara. Kako je na sednici opštinskog veća rekao predsednik opštine Lazar Rvović, budžet opštine Priboj za narednu godinu biće samo dobra osnova za realizovanje drugih kapitalnih projekata, i to sredstvima iz drugih izvora. Počela je primjena novog reda vožnje koji obuhvata 322 polaska putničkih vozova, saopštio je Srbija Voz. Uvodi se nova ponuda, vikend voz Beograd centar Užice u 5.52, kao i Užice Beograd centar u 12.55 časova. U cilju sprečavanja epidemije od planiranih međunarodnih i pograničnih vozova, trenutno će saobraćati samo večernji međunarodni voza Bar sa polaskom iz stanice Topčider u 21.10 i stanice Bar u 19 časova. Zbog izuzetno teške epidemiološke situacije, doček nove godine neće biti organizovan u Prijepolju, Priboju i Novoj Varoši. Rukovodstvo ove tri opštine je također odlučilo da ne izdvaja dodatni novac za nabavku dekoracije, već da je se iskoristi ukrasi iz prethodnih godina. U 18. kolu Superlige Srbije fudbaleri Mladosti i Napretka su odigrali nerešeno 0-0, dok su fudbaleri Zlatibora poraženi od ekipe Radničkog u Nišu rezultatom 2:1. Košarkaši Slobode savladali su ekipu Beograd sa rezultatom 97:81 u okviru 13. kola Košarkaške lige Srbije u Užicu. Domaći tim je od prve četvrtine bio u prednosti, koja je u najvećem delu susreta bila dvocifrena, pa je potpuno zasluženo stigao do nove prvenstvene pobede. Bilo je loših momenata, pogotovo na poziciju i na te neke napade na zonu, gde su oni menjali odbranu. Fokus im je bio večeras na Dimitrija. Dimitrij je bio strpljiv. Veoma otvaraju drugim igračima dosta prostora da igraju danas. Ali kažem, nezgodna ekipa, očekivano teška utakmica. Ekipa Zlatibora savladala je u 11. kolu regionalne lige Zapad u futsalu ekipu bezbednosti 192 iz Valjeva, rezultatom 11:1 u Čajetini, pa je Zlatibor završio polusezonu na drugom mestu. U meču 9. kola prve B lige odbojkašice Zlatibora poražene su na svom parketu sa 3:2 od ekipe crno-belih 0:11. Odbojkaškom klubu Zlatibor ovo je bio drugi poraz u ligi.